Pratite vesti radio televizije Stara Pazova za 1. april 2019. godine. Predsjednica vlade Ana Brnabić izjavila je danas da ne očekuje da će se kosovski sudovi koji su od Euleksa preuzeli slučajeve ratnih zločina na ozbiljan način baviti tim poslom. Ne očekujem ništa dobro od te odluke. Ljudi koji ne dozvoljavaju osnovna ljudska prava, slobodu medija, pale keks na nacionalnoj osnovi, stvarno ne mogu da veruju, niti očekujem da će se na najozbiljniji način baviti zločinima terorističke oslobodilačke vojske Kosova nad ne samo srpskim, nego i nealbanskim, ali i albanskim stanovništvom na Kosovu, rekla je Brnabić novinarima u Beogradu. Uprava saobraćajne policije sprovodi od danas do 7. aprila pojačanu kontrolu saobraćaja koja je usmerena na kontrolu brzine kretanja vozila, saopštilo je Ministarstvo unutrašnjih poslova. Akcija je počela danas na svim važnim putnim pravcima u 29 država koje su članice organizacije mreže saobraćajne policije Evrope. Posle 6 godina pauze avioni Air France-a vratili su se na Beogradski aerodrom, a prvi avion Air France-a iz Pariza sletao je danas u 14.35 na aerodrom Nikola Tesla u Beogradu. U budućoj će na relaciji Beograd-Pariz svakodnevno leteti jedan avion koji direktno povezuje aerodrom Nikola Tesla sa aerodromom Charles de Gaulle u Parizu. U subotu uveče izbio je požar na bari u Novoj Pazovi kod Radničke ulice, koji su pripadnici vatrogasne brigade gasili nekoliko časova. Blagi vetar, još uvek suvo rastinje i smeće doprinjeli su njegovom brzom širenju. Na sreću, ni jedan objekat u okolini nije zahvaćen vatrom. Uzrok požara još nije poznat, ali nadležni pretpostavljaju da je u pitanju ljudski faktor. Procenjuje se da u svetu trenutno od dijabetesa boluje više od 425 miliona ljudi, a koliko je ova bolest uznapredovala pokazuje i prevalenca, po kojoj će 2045. u svetu ovaj broj porasti na 629 miliona. U cilju bolje prevencije, ali i edukovanosti stanovništva u Srbiji i pri domovima zdravlja, ponovo su aktivna savjetovališta za dijabetes. Savjetovalište za obolele od dijabetesa pri Staropazovačkom domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj počelo je sa radom upravo danas. Staropazovački centar za socijalni rad sprovodi projekat pod nazivom Prevencija vršnjačkog nasilja. Nasilje nije cool, nasilnik nije drug, koji obuhvata učenike 3. i 4. razreda osnovne škole Slobodan Savković u Starim Banovcima. Učenici će u utorak, 2. aprila, prisustvovati interaktivnim radionicama koje počinju u 12 časova, dok će roditelji đaka imati mogućnost da porazgovaraju sa stručnim radnicima ove socijalne ustanove istog dana u 17.30. Generalni pokrovitelj projekta je opština Stara Pazova. Upis đaka u 1. razred osnovne škole počeo je danas i trajaće do 31. maja. Ministar prosvete Srbije Mladen Šarčević izjavio je da će ove godine biti skoro 1500 prvaka više nego prošle godine i dodao da mogu da budu upisana deca koja imaju najmanje 6,5, a najviše 7,5 godina. Institut za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut saopštio je danas da su sve vakcine predviđene za imunizaciju dece pri upisu u 1. razred osnovne škole dostupne u svim domovima zdravlja, besplatne i obezbeđene od strane države i da nema nestašica vakcina. Sinoć je u Slovačkoj evangeličkoj crkvi u Staroj Pazovi održan koncert gudačkog orkestra Medicus u okviru ciklusa koncerata klasične muzike koje Centar za kulturu Stara Pazova priređuje lokalnoj publici. Reč je o gudačkom orkestru Srpskog lekarskog društva koga čine doktori medicine koji se aktivno bave klasičnom muzikom. U akustičnom prostoru Slovačke evangeličke crkve brojna publika je imala priliku da čuje dela Baha, Vivaldija, Mozarta i drugih velikana ozbiljne muzike. Orkestrom je dirigovao dr. Živojin Simonović, a kao specijalni gost nastupila je čuvena violinistkinja Tatjana Olujić. Svoju solo tačku kao član orkestra imao je i ovdašnji pedijatar u penziji dr. Grujica Milojević, dok je opravdano odsustvo kontrabasistu zamenio magistar Ljubinko Lazić. Zadovoljna publika je znak da se ovakvi koncerti u ovom prostoru mogu i češće organizovati.
Odbojkaši jedinstva ostali su i bez teoretskih šansi da se domognu četvrtog mesta na tabeli i polufinala play-offa nakon poraza u devetom kolu mini lige play-offa Super lige Srbije. Uprkos porazu, odnosno pobedi Kragujevčana, nije se promenila situacija na tabeli. Jedinstvo je peto, dok je Radnički na šestom mestu. Poslednja utakmica desetog kola mini lige može da bude odlučujuća ko će se naći na petom mestu, jer su polufinalisti već poznati. Odbojkašice jedinstva ubedljivo su najdominantnija ekipa u dosadašnjem delu kompletne Super lige, a pogotovo mini lige play-offa. One su proteklog vikenda savladale ekipu Vizure i to na njihovom terenu u Beogradu sa 3-1 u setovima. Posle 9 odigranih kola one imaju samo jedan poraz uz 8 pobeda i ubedljivo su prve na tabeli. Njih u sredu u Staroj Pazovi očekuje poslednja utakmica 10. kola mini lige protiv Železničara iz Lajkovca. Prva utakmica polufinalna play-offa bit će odigrana već u subotu u Staroj Pazovi. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove su na početku play-offa rukometne Super lige za žene u Aranđelovcu izgubile od ekipe Bekament Bukovička Banja sa 32-26. Veći deo utakmice Novopazovčanke su bile u blagom vođstvu sve do 10 minuta pre kraja, kada su domaće rukometašice izjednačile i prešle u vođstvo i okončale utakmicu pobedom. Na konferenciji za novinare rukometašice Mladosti su izrazile nezadovoljstvo suđenjem i smatraju da su po njih sporne sudijske odluke doprinele preokretu utakmice u korist domaćina. U sljedećem kolu, već u sredu, u Novoj Pazovi gostovaće trećeplasirana Naise iz Niša. Utakmica će početi u 20 časova u sportskoj hali osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava. I slede rezultati fudbalskih utakmica. U subotu je u Zrenjaninu u 21. kolu Super lige Vojvodina Omladinac odigrao nerešeno 1-1 sa ekipom Radničkog iz ovog grada, dok je Radnički u Novoj Pazovi napravio podvik i pobedio trećeplasiranu ekipu Bratstvo 1946 iz Prigrivice rezultatom 2-0. Dudam iz Starih Banovaca je bio slobodan u ovom kolu. Opštinski derbi u Vojki u okviru Vojvođanske lige Grupa Jug pripao je gostujućem jedinstvu iz Stare Pazove, koje je pobedilo Sremac sa 1-0. Istim rezultatom Podunavac je pobedio u Belegišu ekipu Podrinja iz Mačvanske Mitrovice. Jadran iz Golubinaca je u derbiju područne lige izgubio od Železničara u Inđiji sa 2-1. Drugi aprilski dan, pretežno sunčano, posle podne, na jugozapadu uz lokalni razvoj oblačnosti, ponegde sa pljuskovima. Vetar slab i umeren, severni i severoistočni u skretanju, na jugoistočni u pojačanju. Najniža temperatura sutra od 4 do 9, a najviša od 15 do 20 stepeni. Uživajte i sutra u lepom i sunčanom danu. Toliko za današnje vesti. Hvala na pažnji.